U toku je 228. dan rata u Ukrajini. Ruski predsjednik Vladimir Putin naložio je posle eksplozije na Krimskom mostu pojačano obezbeđenje Kerčkog moreuza i samog mosta, kao i infrastruktura koje snabdeva poluostrvo električnom energijom i gasom. Nekoliko sati posle eksplozije ruska strana je saopštila da je ponovo uspostavljen i drumski i železnički saobraćaj u ograničenom obimu. A ruske vlasti na Krimu optužile su Ukrajinu za diverziju, a savjetnik ukrajinskog predsjednika Mihajl Podoljak incident na Krimskom mostu nazvao je početkom ne preuzimajući direktnu odgovornost ukrajinskih snaga. Kasnije tokom dana i drumski i železnički saobraćaj ponovo su stavljeni u funkciju u ograničenom obimu. Komandant vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije Sergej Surovikin imenovan je za komandanta Združene grupe snaga u zoni specijalne operacije u Ukrajini. Petro Kotin, šef ukrajinske državne nuklearne kompanije Energoatom, upozorio je da dizel generatori u nuklearnoj elektrani Zaporožje, koja je pod kontrolom ruskih snaga, ima ograničene zalihe goriva. Granatiranje preko noći prekinulo je napajanje elektrane, kojoj je potrebno hlađenje da bi se izbjeglo topljenje, što je primoralo zaposlene da sistem prebaci na generatore za hitne slučajeve.